Poslednja donacija za Užičko porodilište i to od dve fudbalske legende, Nemanje Vidića i Radomira Antića. Obojice su iz Užica, pa su omogućili nabavku Vidić neonatalnog ventilatora, a Antić ultrazvučnog aparata. Dragoljub Vidić, otac čuvenog fudbalera, donirao je senzor za pulsni oksimetar i kardiorespiratorni monitor. Mi to vidimo kao pravi uspeh, vidimo kao nešto što ostaje iza nas i ostaje iza ove akcije kao zaostavština koja garantuje da će ova zajednica nastaviti da brine o porodilištu. Ostali donatori su kompanija Đakova omogućila nabavku pulsnog oksimetra i seta za reanimaciju. Tu je udruženje Shift 2 i valjaonica Bakra Sevojno, koji su donirali 3 CTG aparata. Ova akcija je uspešno završena i jednu bitku smo dobili. Smatram da je ovo jedan nastavak onog što smo imali, ako se svi sećate dobro, početkom 2012. januara 2012. kada su u našu bolnicu stigli prvi inkubatori u okviru bitke za bebe. Svaka bitka ima heroja, a u Užicu je to vojni penzioner Zoran Milovanović. Ukupna cifra je preko 150.000 eura, sve zahvaljujući građanima, firmama, pojedincima. Najangažovaniji volonter bitke za bebe i bitke za porodilišta, ne samo u Užicu, već u celoj Srbiji.